U vladi sumnjaju da je više funkcionera DPS-a, SDA i Bošnjačke stranke zloupotrijebilo službeni položaj i nanijelo višemilionsku štetu državi time što su dijelili kredite za rješavanje stambenog pitanja za više od 500 osoba. Zato je premijer protiv njih podnio krivične prijave specijalnom tužilaštvu. Lično sam podnio krivičnu prijavu protiv između ostalih Predraga Boškovića, Damira Šehovića, Dragice Sekulić, Suzane Pribilović, Ivana Brajovića, Budimira Šegrta, Suada Numanovića, Sanje Vlahović, Dražena Miličkovića, Jeleni Radonjić, Aleksandra Jovićevića i Osmana Nurkovića. Ta lica, prema našim sumnjama, počinila krivično djelo zloupotrebe službenog položaja s ciljem da protivpravnim iskorišćavanjem svog položaja u produženom trajanju pribave korist drugim licima koja u ukupnom iznosu prelazi 30.000 eura, što je kvalifikovani oblik ovog krivičnog djela, to je iznosu nekih 1.800.000 eura. Do te mjere je bila, da se tako izrazim, bahatost ovih ljudi. Znači imate jednu odluku koja kaže može do 15.000 eura da se dodili u cilju poboljšanja stabilnih uslova, sigurno ima jedno 40, kako ne i više ljudi koji su dobijali 40.000, 30.000 bez ikakvog obrazloženja. To su samo neki podaci do kojih je generalni sekretarijat vlade uspio da dođe, jer je, kako je ukazao premijer, dio arhivske građe ili uništen ili otuđen nakon smjene vlasti 2020. godine, zbog čega će također tražiti i krivičnu odgovornost. Prilikom transporta građe iz vlade Crne Gore prema državnom arhivu nestalo 60 registratora i da ćemo i prema tome morati da preduzmemo radnje. Vrlo je indikativno, kaže Abazović, i da je vlada Duška Markovića 17. septembra 2020. donijela odluku da se unište svi tonski zapisi sjednica za period od 2010. godine. Ne samo tonski, nego i dio građe. Dakle, došli smo u situaciju sljedeću. Da oni pošalju zahtjev arhivu Crne Gore da na 30 godina potpuno zaključaju mogućnost da se bilo šta od ovoga objavi. Dio imena onih koji su od države dobijali kredite je objavljen. Iz vlade tvrde da su, pored funkcionera, povoljne kredite dobijali i privilegovani državni službenici i namještenici, sudije i tužioci, dok za 95% državne administracije nisu važila ista pravila. Koliko se utvrdi da je počinjeno krivično djelo i koliko dođe do osuđujuće krivične presude, taj novac mora da se vrati. U međuvremenu iz Mansa su podsjetili da su više puta tražili da se objave podaci o podijeljenim stanovima, što, kako su naveli, premijer čini tek uoči lokalnih izbora, politizujući na taj način borbu protiv korupcije. Abazović s druge strane podsjeća da je konferencija na ovu temu bila zakazana prije 2 sedmice, ali se zbog, kako tvrdi, dinamike poslova tada nije održala. Nisam sa time opterećivao javnost, u želji da sačekam da se završe procedure vezano za generalni sekretarijat vlade i državni arhiv u cilju skidanja oznaka tajnosti. Na optužbe Abazovića reagovao je poslanik DPS-a Predrag Bošković, navodeći da je krivična prijava protiv njega neosnovana jer je, tvrdi, kao predsjednik stambene komisije radio savjesno i zakonito. Riječ je o još jednoj predstavi sezonskog premijera, ocijenio je Bošković.